Da bi pokazali da sektor poljoprivrede visi o koncu, nemački farmeri iz okoline Bajerna odlučili su se na neverovatan čin. Oni su velikim kranom podigli jedan od traktora na protestu i to pored prelaza autoputa A7 kroz A3. Ovu moćnu simboliku vidjeli su na hiljade Nemaca koji tuda prolaze svakodnevno. Podsjetimo, nemački poljoprivrednici protestuju od ponedjeljka tražeći da država ne ukida subvencije, pre svega one na dizel gorivo namijenjeno njihovim radnim mašinama. Očekuju potpuni ustupak Berlina dok je nemačka vlada već usvojila mjere koje predviđaju krupne rezove u ovom sektoru. Prenosi Informer.